Dragi trendovci, dobrodošli u još jedno izdanje našeg magazina u kojem slijedi kratak pregled aktuelnih novosti iz svijeta zabave i showbiza. Objavljen je raspored takmičenja za prvu i drugu polufinalnu noć Eurosonga, koje će se održati od 10. do 12. maja. Velika petorka koju čine Francuska, Velika Britanija, Njemačka, Španija i Italija neće nastupiti ni u jednom polufinalu, ali će njihova publika moći glasati u jednom. Domaćinska zemlja Italija već je nasumično izvučena da nastupi sa 9. pozicije u subotu 14. maja. Prve polufinalne noći nastupit će predstavnici 17 zemalja, među kojima su se našla i Hrvatska, Albanija i Slovenija. Ove noći pravo glasa imaće i Francuska i Italija, koje neće nastupiti u polufinalu. Drugu noć nastupa 18 zemalja, među kojima su Srbija, Crna Gora, Sjeverna Makedonija, a pravo glasa imaće Španija, Njemačka i Velika Britanija, iako neće nastupiti. Redosled velikog finala odredit će producenti u ranim satima u petak 13. maja nakon drugog polufinala. Jada Pinkett Smith, supruga glumca Willa Smitha, koji je zbog šale na njen račun ošamario Chrisa Rocka na ovogodišnjoj dodjeli Oscara, oglasila se prvi put o pomenutom incidentu. Još uvijek se ne prestaje pisati i pričati o incidentu na dodjeli Oscara, kada je Will Smith ošamario komičara Chrisa Rocka zbog šale na račun njegove supruge Jada Pinkett Smith. Jada se prvi put oglasila o ovome objavivši fotografiju na Instagramu na kojoj piše: "Ovo je period za ozdravljenje i tu sam zbog toga." Njen suprug juče se javno izvinio Rocku, prisutnima na ceremoniji i gledalcima, kao i Akademiji filmske umjetnosti i nauke, koja je pokrenula istragu zbog ovog slučaja. A ovi dana strani mediji pišu i o mogućnosti oduzimanja Oscara Willu Smithu, kojim je nagrađen upravo u nedjelju. Slavna pop i country pjevačica Taylor Swift dobit će počasnu diplomu doktora nauka Univerziteta u New Yorku. Objavivši juče informacije o dodjeli počasnog doktorata, Njujorški univerzitet je 32-godišnju Taylor Swift opisao kao jednu od najuspješnijih i najslavnijih umjetnica svoje generacije. Swift je diplomirala na odjelu za umjetnost ovog univerziteta, a 18. maja će na stadionu Yankee održati govor pred diplomiranim studentima tri posljednje generacije i uručiti im diplome. Dosadašnji dobitnici počasnog doktorata Univerziteta u Njujorku bili su bivši predsjednik SAD-a Bill Clinton, aktivist za građanska prava John Lewis, pjevačica Aretha Franklin i glumac Billy Crystal, koji je također diplomirao na odsjeku za umjetnost. Grupa Foo Fighters otkazala je kompletnu američko-evropsku turneju zbog smrti bubnjara Taylora Hawkinsa, koji je preminuo prošle sedmice. Žao nam je i dijelimo razočarenje što se nećemo vidjeti kako je planirano. Umjesto toga, hajde da iskoristimo ovo vrijeme da tugujemo, da se izlečimo, da se zbližimo sa svojim voljenima i da cijenimo sva sjećanja koja smo napravili zajedno, napisao je bend na društvenim mrežama. Foo Fightersi, koje predvodi bivši član Nirvane Dave Grohl, trebali su započeti produženu američko-evropsku turneju u Memphisu 29. aprila. Datumi u Sjedinjenim američkim državama određeni su do 27. maja u Bostonu, prije nego što je trebalo da dođu u Europu na 3 sedmice. Podsjećamo, 50-godišnji Hawkins je pronađen mrtav u petak u hotelskoj sobi u Bogoti u Kolumbiji, gdje je bend bio na turneji, a još uvijek nije objavljen ni jedan zvanični uzrok smrti. Nekadašnja zvijezda Baywatcha Pamela Anderson debitovaće na Broadwayu u ulozi Roxy Hart u hit mjuziklu Chicago. Pamela Anderson će ulogu Roxy Hart igrati od 12. aprila do 5. jula, što je za nju, kako je nedavno rekla, uloga iz snova. "Mislim da slava Roxy predstavlja slobodu. Mogu da se poistovjetim sa mnogim stvarima iz mjuzikla", rekla je Anderson u emisiji Good Morning America. "Uloga je vrlo zanimljiva, a priča traje tako dugo jer je sjajna i uvijek postoji nešto ispod tog glamura što je čini još glamurozniju", dodala je 54-godišnja Anderson, a u nastavku je priznala da joj je bilo prilično teško da se pripremi za ulogu. "Brojni sati plesa, pjevanja, rada na sceni i na pozorici, boravak u dvoranama zbog proba, ali kad jednom uđeš u taj voz, on jednostavno nastavlja dalje i nema načina da siđeš na prvoj stanici", rekla je glumica. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Trend magazina. Nadamo se da ste uživali u sadržaju. Hvala za pažnju i do gledanja.